Član omladine gradskog odbora Socijalističke partije Srbije, Miodrag Laništanin, izjavio je na susretu sa novinarima u gradskom odboru Socijalističke partije Srbije da je 50 omladinaca dva dana pomagalo žiteljima opštine Ljubovija na otklanjanju posledica katastrofalnih poplava koje su zadesile ovo područje. U subotu 7. 6. 2014. godine, jedan autobus omladinaca Socijalističke partije Srbije, gradskog odbora Zrenjanin, otišli su na radnu akciju u Ljuboviju. Čistili su područje opštine Ljubovija, pogođeno poplavom. Izbacili su velike količine mulja iz dvorišta i kuća kod meštana koji su bili najviše ugroženi poplavom. Čistili su korito reke Ljubovije i Drine. Sakupljena je velika količina otpada. Pored toga, mladi našeg odbora su pružili svestranu podršku meštanima opštine Ljubovija. Odneta je humanitarna pomoć u vidu hrane, sredstava za ličnu higijenu i građevinskog materijala. Meštani opštine Ljubovija su izrazili veliku zahvalnost i svim učesnicima akcije na pomoći koji su pružili. Mladi Socijalističke partije Srbije i u buduće će se odazivati ovakvim akcijama. Pored pomoći u ljudstvu, Gradski odbor Socijalističke partije za opštinu Ljubovija kao pomoć je poslao i dva šlepera najneophodnijih namirnica i materijal za obnovu porušenih objekata.